Poljoprivrednici koji žele da prijave svoje gazdinstvo mogu to uraditi dobrovoljno u upravi za trezor, ali je neophodno da se upiše najmanje pola hektara poljoprivrednog zemljišta na kome se obavlja biljna proizvodnja. Ukoliko se gazdinstvo bavi nekom drugom proizvodnjom, kao što je stočarstvo, povrtarstvo, vinogradarstvo, pčelarstvo, može se upisati i sa manje od pola hektara. Od ove godine zahtev za obnovu moraju da podnesu sami poljoprivrednici i to prilikom moraju dostaviti sve podatke koji su promijenjeni u odnosu na stanje u registru. Ove godine poljoprivredni proizvođači nemaju obavezu da urade izmjenu poljoprivrednog gazdinstva, znači kao što je to bilo ranijih godina kada su dobijali dokumentaciju na kućnu adresu i onda popunjavali ih podacima i zatim to nosili u trezor gdje su registrovali svoje poljoprivredno gazdinstvo. Ove godine toga nema, znači radi se samo izmjena podataka ukoliko ima nekih izmjena na poljoprivrednom gazdinstvu. Sad, šta je izmjena? Izmjena jeste ukoliko je, na primjer, neka livada sada pretvorena u malinjak ili je promijenjen broj grla stoke ili je promijenjen nosilac gazdinstva ili je promijenjena adresa. Znači, to su oni podaci koji se moraju prijaviti, znači, kao promjena na poljoprivrednom gazdinstvu. Poljoprivredni proizvođači su u obavezi da u roku od 30 dana od momenta kada je nastala promjena istu prijave upravi za trezor, u suprotnom gazdinstvo dobija pasivan status, što povlači određene nepogodnosti, odnosno nemogućnost korištenja subvencija od strane resornog ministarstva, odnosno lokalne samouprave. Ono što poljoprivrednike očekuje od 1. marta jeste i subvencija po hektaru. Ona i ove godine iznosi 4.000 dinara. Zahtev se podnosi u upravi za trezor gdje je registrovano poljoprivredno gazdinstvo u periodu od 1. marta do 30. aprila. Znači, to je svake godine isto, znači svake godine dva mjeseca imaju vremena da se prijave za taj osnovni podsticaj. On, kao što rekoh, iznosi 4.000 dinara po hektaru i odnosi se na one površine koje su zasejane, odnosno koje su zasađene. Tu ne spadaju šume, pašnjaci i one površine koje se ne obrađuju. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović najavio je da će od marta poljoprivrednici u Srbiji moći da računaju na subvencije na dizel gorivo, za što su izdvojene dodatne 2 milijarde dinara. A još uvek ne postoji nikakav pravni dokument koji definiše način na koji će se ti zahtjevi podnositi. Pošto je to najavljeno da će biti u martu mjesecu, ja se nadam da ćemo tokom sljedeće nedelje već imati neke informacije i tada ih precizno možemo i pružiti vašim gledalacima. Na ovu temu ministar je naveo da poljoprivrednicima za subvencije na gorivo neće biti potrebni nikakvi fiskalni računi, već će im država automatski na bazi prijave hektara trezoru od 1. marta do 30. aprila isplaćivati i tu podršku za dizel gorivo.